Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine je u okviru planskih aktivnosti za tekuću godinu, nakon sastanaka sa privrednicima održanih u više gradova Federacije, 6. marta održalo i sastanak s poslodavcima u Tešnju. Primarni cilj sastanka bila je prezentacija aktivnosti i rada udruženja te sagledavanje prijedloga prioritetnih aktivnosti za poboljšanje poslovnog ambijenta u Bosni i Hercegovini. Skup je održan u konferencijskoj sali hotela Vila Ukus u industrijskoj zoni Bukva. Radimo puno na terenu, obišli smo veliki broj općina u federaciji. Naše članstvo, ali i one koji nisu članice udruženja poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine, kako bismo još bolje sagledali probleme u funkcionisanju realnog sektora i ono što trebamo tražiti od vlade federacije, kantona, ali i državnih i nekih lokalnih zajednica vezano za funkcionisanje realnog sektora. Iz udruženja poslodavaca kažu kako su na posljednjoj sjednici upravnog odbora zauzeli stav da riješe ključne probleme poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine, misleći prije svega na brojna fiskalna i parafiskalna opterećenja u funkcionisanju privrednih društava i obrta. Pored ovih pitanja, puno problema u privredi vezano je za pitanja zaštite na radu, pitanje funkcionisanja zdravstvene zaštite, skupih obaveza u sistemu administriranja, nefunkcionalne administracije i ostalo. O tome vodimo veoma aktivne pregovore sa premijerom Nikšićem i predstavnicima vlade. I nakon ovog kruga obilazaka, za koje procjenjujemo da će se završiti otprilike za mjesec dana, nastavljamo aktivnosti i vjerujem da će vlada federacije, tako smo se makar dogovorili, podržati ključne prioritete i u što skorijem periodu riješiti neka od ovih pobrojanih, ali i druga pitanja. Nisam naravno stigao spomenuti i probleme u funkcionisanju i posredovanju u zapošljavanju, nefunkcionalnih evidencija nezaposlenih osoba, pitanja vezana za trgovinu, za potpisivanje kolektivnih ugovora, puno je pritisaka na poslodavce i neće se još dugo poslodavci sami u sistemu moći nositi sa svim ovim problemima. Očekujemo podršku i vlasti, ali isto tako i veliko razumijevanje sindikata. Fokus svih razgovora je stvarati optimalnije uslove za privređivanje u različitim privrednim djelatnostima te ukazati na problematiku poslovanja privrednih subjekata i iznalaziti moguće načine prevazilaženja poteškoća. Aktivnosti i rad udruženja poslodavaca u federaciji će svakako doprinijeti ozbiljnijem sagledavanju stanja i problema sa kojima se poslodavci susreću, te će u konačnici unaprijediti njihovo rješavanje kroz saradnju sa višim nivoima vlasti. Moramo pohvaliti naše odnose, našu saradnju. Međutim, nismo zadovoljni postignutim golovima. Dakle, ovo što se i na ovim sastancima često čuje, u redu je održati sastanak dva, napraviti pregledni sastanak za mjesec dana, ali mi imamo dogovor na zadnjem sastanku nedavno održanim kod premijera Nikšića i resornih ministara. Mi imamo dogovor da za otprilike mjesec dana pregledamo postignute rezultate, analiziramo dokle smo stigli sa ostvarenjem naših ciljeva i da idemo dalje. Nadamo se da ćemo postići određene kompromise vezano za usklađivanje fiskalnih propisa, ukidanje makar nekih od 3200 parafiskalnih obaveza, postići neki napredak u sistemu zdravstvene zaštite, pa ćemo vidjeti dalje. Ovom prilikom upućen je i poziv svim privrednicima s područja Tešnja da se pridruže udruženju poslodavaca kako bi zajedničkim snagama i udruženi lakše rješavali probleme u realnom sektoru. Okrugli stolovi za poslodavce organizovani su u sklopu projekta Doprinos organizacija civilnog društva poboljšanju uticaja preduzetništva na socioekonomski razvoj Bosne i Hercegovine.